Biće to dobro. Ocenio je Duško Džombić iz Belegiša, jedan od učesnika ovogodišnjeg 9. memorijala Miki Savić, takmičenja šampiona u kuvanju riblje čorbe u Novim Banovcima, dok je u mirisu dima, luka i ribe završavao svoju čorbu. Dunav, riba, Ade, ostrva, mi imamo najbolji teren za ovo u Belegišu. I pretpostavljam i najbolju riblju čorbu onda spremite. Ja neću da kažem čija je najbolja. To žiri mora da kaže. Takmičari su pripremali ovaj specijalitet po prvi put u parku nedaleko Dunava na prostoru poznatom kao Srednji Brod, u prijatnom ambijentu, uz tamburaše i druženje, a i vreme je bilo na njihovoj strani. Nas par probava prije završnog predavanja, znači gospodin Zdravko Janković je glavni kuvar, a mi mu asistiramo i pomažemo da dobijemo jedan savršen ukus riblje čorbe, koji je jako bitan da dvoje, troje ljudi kažu svoje mišljenje da bi dobili savršenu riblju čorbu. Ide otprilike 70% tog tovljenog šarana i 30% divlje ribe. Zavisi kako kad šta imamo, ali gledamo da bude somde, verika, tako kako kad. Sad imamo recimo konkretno 7 vrsta ribe ovdje unutra. A glavni kuvar je tu. Ali ja vidim, vi ste malo pre probali. Pa ja dajem zadnju reč. Pobednik ovogodišnjeg takmičenja je ekipa Malbaša iz Novog Slankamena. Na drugom mestu je ekipa Šekspir iz Šajkaša, a treća je zauzela ekipa Janjan i Budisava. Organizator događaja je udruženje Ekoban iz Novih Banovaca, zahvaljujući podršci opštine Stara Pazova, za najuspešnije su obezbeđene vredne nagrade. Ovo puta smo sakupili same šampione, znači to su sve osvajači već do sad na nekim takmičenjima i evo dođe kao neko finalno takmičenje ove godine. Cilj događaja koji se organizuje u spomen na Mikija Savića, poznavaoca Dunava, ribe i ribljih specijaliteta, je negovanje alaske tradicije i gastronomije na Dunavu.